Jel ide na trećeg. Uzmani. Da. Pazimo istu. Bravo. Sad kome? Naranđasti, da Erik dobio loptu, kome bi bila? Treća. Znači evo da se prvo predstavim, Sretko Vuksanović, novi trener Fudbalskog kluba Romanije. Startali smo u ponedeljak od 30. jula, okupilo nas je oko 16 momaka, a sve ukupno će nas biti oko 20. Tu bit će prinova, ima pojačanja, kao što su bivši igrači koji su tu već bili od kadeta juniora, koji su pristigli i vratili se u Fudbalski klub Romanija, kao što su Ognjen Erić, Nikola Blagojević, Vladimir Kovačević i jedno pojačanje iz, koji je bio u fudbalskom klubu Sutjeska iz Foče, je Miloš Tanasković. Naš cilj je, kao što znate, ulazak u drugu ligu Republike Srpske. To su nam dali uslovi iz uprave kluba i nadam se da ćemo to i ostvariti. Mislim sa ovakvim kvalitetom kao što sad posjedimo da možemo to da uradimo. Još ne znamo tačno takmičenje, da li će biti dvokružno ili četvorokružno, pošto ima, to će se već znati 15. ili 16. ovog mjeseca, tako, ali mi radimo, idemo dalje, mi radimo, već radimo 7 dana i mi radimo onaj svoj posao maksimalno ozbiljno i čekamo taj rezultat da vidimo šta će biti, da li će se igrati dvokružno ili četvorokružno, mi ćemo biti spremni. Eto, toliko.